Pred prepunom dvoranom Mladost odigrana su tri finala u kategorijama pionira, kadeta i juniora, gdje je pokazan izuzetan kvalitet u fudbalskom umijeću. 16 dana bilo je aktivnih, sve je prošlo u najboljem redu, publika je bila predivna, takmičari, sportisti su se ponašali u duhu sportskom, borili su se koliko je ko mogao i evo danas su finali konačno. U finalima je izuzetno dobar fudbal prikazan i publika je izuzetno zadovoljna. Dvorana je skoro puna. Ovom prilikom se zahvaljujem publici, svim takmičarima i organizatorima, svim ljudima koji su radili oko turnira i zato im puno hvala i vidimo se iduće godine. U zabavnom programu učestvalo su i mažoretkinje osnovne škole Branko Ćopić i Festina iz Prijedora. Inače, mažoretkinje osnovne škole Branko Ćopić i mažoret klub Festina su inače pratioci i navijači i dio svake priče koja se događa u našem gradu vezano za sport. Tako da smo spojili znači ljepotu, sportsku disciplinu, taj nekakav takmičarski duh, taj drive i tako, eto, na našu veliku radost. Dodijeljene su i medalje pehar i diplome za najbolje ekipe i pojedince. Bilo je sve ok, trudili smo s prvo poluvrijeme, teško je bilo, momci su zasluženo pobjedili, umor, trening, svaki dan treniramo dva put sedmično, dva put dnevno, to se odrazilo danas na utakmici, čestitam momcima iz Total TVT-ića, zasluženo pobjeda. Pa mislim da je projekt fair i korektno, evo, osvojili smo turnir, u finalu smo bili bolji od ekipa, utproma zasluženo, mislim i da se zahvalim svim ljudima na organizaciji ovdje. Pa turnir je organizovan u najboljem redu, sudije su tu i tamo, bilo je dobro suđenje. Ja sam zato da što više omladine bude i da što više bude ljudi koji će uzeti ovakvu ekipu, voti je do kraja, osvojiti družce, veselce sa njima, jer njima je sport mladost, sport život. Turnir u malom fudbalu Prijedor 2015. je okupio 30 ekipa iz 4 kategorije, a generalni pokrovitelj je bio grad Prijedor i javna ustanova sportska dvorana Mladost.